U Tutinskom domu zdravlja upozoravaju na rast broja inficiranih COVID-19, a počeo je i sezonski grip sa sličnim simptomima kao kod koronavirusa. Porast inficiranih je nastao nakon svadbenih okupljanja Tutinaca koji su za božićne i novogodišnje praznike pristigli iz inostranstva. Trenutno u odnosu na prethodna tri mjeseca imamo rapidno povećan broj zaraženih osoba. Konkretno od 1. januara, dakle od nove godine pa ovamo, za 5 dana imamo 46 zaraženih građana. Za razliku od, na primjer, prethodnog mjeseca decembra, gdje smo ukupno imali 123 zaraženih, to 7 je bilo uzrasta do 18 godina i imali smo 116 osoba koji su preko 18 godina. Dakle, situacija se pogoršava sada na dnevnom nivou u odnosu na prethodni period kada smo imali i do 3-4 samo u proseku. Sada imamo i preko 15 građana koji su zaraženi koronom. Ono što nama, zdravstvenim radnicima, trenutno predstavlja veliki problem, što je izolovan i virus sezonskog gripa, gde imamo i tu znatno povećan broj kako kod mlađe populacije, tako i kod starijih, i onda to nama otežava mnogo posao, pre svega u dijagnostikovanju da li je sezonski grip, da li je korona, jer imamo problem da nam se pacijenti sa sličnim simptomima javljaju u COVID ambulantu, gde se svi moraju naravno biti testirani i onda posle toga se na osnovu testa i na osnovu kliničke slike naravno sprovodi dalje lečenje. Tako da situacija je dosta ozbiljnija nego neki prethodni period od 3 mjeseca. Sezonski grip, virus sezonskog gripa je tu, enormno brzo se širi, jer mi u našoj COVID ambulanti imamo prosečno 115-120 pacijenata na dnevnom nivou, tako da je to u odnosu, kažem, na prethodni period izuzetno velik broj. Ili ima dovoljno vakcina za virus sezonskog gripa? Da, imamo apsolutno sve vakcine, opremljeni smo, imamo dobru saradnju sa Zavodom za javno zdravlje i svakodnevno šaljemo naše radnike koji uzimaju sve potrebne vakcine, tako da imamo vakcine i protiv korone i imamo vakcine protiv sezonskog. Direktor Tutinskog doma zdravlja savjetuje građane da se vakcinišu ne samo protiv korone, već i protiv gripa, jer ima dovoljno vakcina za obje varijante, a one su najbolja zaštita i preventiva i od korone i od sezonskog gripa. Također će i rizik od velikih okupljanja biti sveden na minimum, jer se Tutinci koji rade u inostranstvu vraćaju svojim radnim obavezama. Većina njih će do 10. januara biti na svojim radnim mjestima u zemljama Evropske unije, a naročito u Njemačkoj.